Informatika i komunikacije su privredna grana s velikom budućnošću od koje zavisi i razvoj mnogih drugih delatnosti. Tako je istaknuto na promociji početka rada Vojvođanskog IKT klastera. Cilj ovog udruženja je da doprinese razvoju i unapređenju tog sektora pokrajine kako bi Vojvodina postala regionalni lider u toj oblasti. Vojvođanski IKT klaster predstavlja udruženje preduzeća koje rade u oblasti informacionih i komunikacionih tehnologija. Za sada ima 26 članova s ukupno 1500 zaposlenih, koji su prošle godine ostvarili promet od 26 miliona evra. To je dokaz da informacione i komunikacijona tehnologija zaista imaju svetlu budućnost, a da je udruživanje firmi koje u toj oblasti rade višestruko značajno. Prvo zbog toga što objedinjavanjem onoga što su intelektualni potencijali postižete konkurentnost, postižete prodornost, postižete svoje znanje, podižete svoje znanje na mnogo superiorniji nivo, ono što su vaši programi sasvim sigurno činite kvalitetnije nego što biste činili sami. Ovakvo udruživanje ima veliki značaj jer sprečava odliv mozgova, najvećeg mogućeg gubitka za jednu državu. Naši strateški ciljevi na koje ćemo se fokusirati u narednom periodu su jačanje klastera i njegovo pozicioniranje u društvenom i ekonomskom okruženju kako u zemlji, tako i u inostranstvu, stvaranje novih poslovnih mogućnosti na tržištu, na domaćim i na stranim tržištima, i fokus na istraživačkim i razvojnim delatnostima. Ovaj sektor u Srbiji je jedan od onih koji najbrže rastu i razvijaju se. To znači da je i u Srbiji primećen rast informatičkog sektora koji je iznad proseka, a u ravni sa evropskim. On je dominantan u malim i srednjim kompanijama. Vlada Vojvodine će i dalje davati punu podršku IKT klasteru, što će omogućiti otvaranje novih radnih mesta, razvoj nauke i tehnologije i pretvaranje Novog Sada i pokrajine u regionalnog lidera u informatičkoj oblasti.